Početkom 7. vijeka slovenska plemena zajedno sa Avarima počinju da prelaze granicu i upadaju u unutrašnjost Balkanskog poluostrva. Za razliku od Avara koji su samo pljačkali vizantijske teritorije, Sloveni su na novim prostorima željeli zemlju na koju bi se naselili. Do sredine 7. vijeka Sloveni su već naselili Balkan i stigli do obala Jadrana. Sloveni, koji su stigli na prostor Crne Gore, naselili su prostor rimske provincije Prevalis. Vizantijski car ove Slovene nazvao je Dukljanima. Slovenska plemena u Duklji priznaju vizantijsku vlast, prihvataju hrišćanstvo, a od 9. vijeka formiraju i posebnu administrativnu oblast, kneževinu. Prvi dokaz o postojanju Duklje kao kneževine je pečat dukljanskog kneza Petra, na kome piše Petar Arhont Dioklitije.